Pratite dnevnik televizije Slon. Delegati u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojili su set boračkih zakona, odnosno izmjene Zakona o pravima demobilisanih boraca, Zakona o posebnim pravima dobitnika ratnih priznanja i Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica. To sada znači da će biti omogućeno da se pripadnicima boračke populacije u septembru isplate uvećane novčane naknade za august i retroaktivno za juli. Za povećanje naknada prema ovim zakonima do kraja godine potrebno je osigurati 3,5 miliona konvertibilnih maraka. Ovo smo tražili, naravno ne zadovoljava ovo nas u cijelosti, ali je u ovom trenutku to što smo tražili, to smo dobili. Ovim izmjenama zakona, dakle o demobilisanim braniteljima, odnosno zakona o nositeljima ratnih priznanja i zakona o pravima boraca i članovi njihovih porodica, mi smo uspjeli da za drugo polugodište namirimo onu razliku povećanja od 3,2% koje nismo mogli uraditi početkom ove godine. Raskrsnica u tuzlanskom naselju Brčanska Malta vozačima često zadaje glavobolje, naročito u jutarnjim i poslijepodnevnim satima, kada se bilježe ogromne gužve u saobraćaju. Nadležne rješenje za saobraćajnu deblokadu traže godinama, a sada se ono konačno nasire. Na jednoj od najprometnijih raskrsnica u Tuzli ni danas ništa novo. Gužva na Brčanskoj Malti naročito je izražena u jutarnjim satima, kada građani putuju na posao. Vozači koje smo zatekli u koloni smatraju da postoji rješenje za rasterećenje saobraćaja u ovom dijelu grada. Šta je po vama najbolje rješenje? Pa kružni tok. Ja mislim. Kružni. Kružni. Šta bi po vama riješilo problem gužve na ovoj raskrsnici? Cijena benzina, dignite ga još više, neće niko voziti auto. A kružni tok? E, to je rješenje za sve, pogotovo za ovu raskrsnicu. To je jedino rješenje za ovo. Najviše udesa se dešava baš tu. Da bi kružni tok zaista mogao biti rješenje, uvidjeli su i u nadležnoj gradskoj službi. To je, kažu, odavno prioritet, ali proceduru je kočilo dobijanje dozvole sa federalnog nivoa. Sada je ona stigla, i to za eksperimentalni kružni tok. Pošto je to u nadležnosti javnog preduzeća Ceste Federacije BiH, mi smo dobili određenu vrstu saglasnosti da možemo urati taj privremeni kružni tok, a rezultate i njegova funkcija će se pratiti i koristit će sa određenim elementima, parametrima i cestama federacije da urade glavni projekat. Postavljanjem eksperimentalnog kružnog toka na jednoj od najfrekventnijih raskrsnica u gradu riješio bi se problem gužve, naročito u ranim jutarnjim i kasnim poslijepodnevnim satima. S obzirom da su dijelovi za njega već poručeni, kružni tok bi mogao biti u upotrebi vrlo brzo. Iz gradske službe nadaju se da će sav posao završiti brzo, kao i na raskrsnici kod zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona. Ali ovoga puta će se potruditi da ne dolazi do obustave saobraćaja i stvaranja dodatnih gužvi. Mi ćemo izvršiti sve kvalitetne pripreme da vrlo brzo da građani ne osjete čak i možda i u noćnim satima da odradimo to također u 3-4 dana da formiramo taj kružni tok koji je bio u funkciji. Mi smo već krenuli u nabavku onih montažnih elemenata, ti montažni elementi dolaze iz Italije, tako da su to kvalitetni elementi koji će biti evo otporni i na prelaske kamiona, udara. Osim na ovoj, kružni tok bi trebao olakšati saobraćanje i na raskrsnici kod zgrade Sodaso. Kako je rekao Mulać, u završnoj je fazi tenderski postupak izbora izvođača, te se očekuje da bi se uskoro moglo početi sa radovima i na ovoj raskrsnici. Centar za pružanje usluga građanima Tuzle će raditi produženo svakog četvrtka od ove sedmice. Potvrđeno je i službe za opću upravu i zajedničke poslove grada Tuzla. Novo radno vrijeme će biti od 7:30 do 19 sati. U periodu od 16 do 19 sati obavljaće se isključivo poslovi vezani za izdavanje izvoda i uvjerenja iz matičnih knjiga
koji su potrebni građanima za rješavanje statusnih pitanja, navode i spomenute službe. Policija u Tuzlanskom kantonu je krajem prošle sedmice, provodeći operativne planske aktivnosti na suzbijanju i sprečavanju zloupotrebe opojnih droga i drugih krivičnih djela, kontrolisala 383 osobe, izvršila kontrolu 253 vozila, 20 pretresa osoba bez naredbe i jedan pretres naredbom nadležnog suda. Jedna osoba je uhapšena zbog narušavanja javnog reda i mira, a tokom navedenih aktivnosti za počinjenje prekršaje izdato je 28 prekršajnih naloga. Pronađeno je nekoliko pakovanja opojne droge. Pola kilograma kafe koju smo do prije samo nekoliko dana plaćali 7 konvertibilnih maraka, sada košta 9. U proteklom periodu došlo je do poskupljenja kafe na svjetskom tržištu, a rezultat toga već je vidljiv u domaćim marketima. Građani, naročito oni koji bez ovog napitka ne mogu zamisliti početak dana, su razočarani. Takozvana tiha poskupljenja nastavljaju se, a ovoga puta poskupila je i kafa. Slab rod, male zalihe i nestabilno svjetsko tržište uzrokovale su povećane marže kafe, čija pakiranja postaju sve manja i sve skuplja. Do prije samo nekoliko dana cijena za pola kilograma kafe u obližnjim marketima kretala se između 7 i 9 konvertibilnih maraka, ovisno od proizvođača. Danas, nakon poskupljenja, pola kilogram kafe koštat će vas i preko 10 konvertibilnih maraka. Tokom avgusta prošle godine cijena kafe na svjetskom tržištu iznosila je oko 2 marke i 90 feninga, dok je godinu dana kasnije cijena narasla za 42%, pa je cijena pola kilograma iznosila 4 marke i 15 feninga. Iz Uprave za indirektno oporezivanje kažu da se ovo povećanje ne odnosi na akcize, nego isključivo na promjenu cijene kafe na globalnom tržištu. U Bosni i Hercegovini nije došlo do povećanja poreskog opterećenja kada je u pitanju kafa. Dakle, na kafu se plaća poseban porez, odnosno akciza i PDV. Na kafu se akciza plaća prilikom uvoza i to 1,5 marka po kilogramu sirove kafe i 3 marke po kilogramu pržene kafe. Dakle, do povećanja cijena moguće je da je došlo zbog inflatornih kretanja. Građani, naročito oni koji redovno konzumiraju kafu, nisu zadovoljni trenutnim cijenama, ali ni kvalitetom koju konzumiraju. Katastrofa, a ne valja ni jedna smrti, kisele nikakve, ne liče na kafu. Pa to je užas, sve je poskupilo. Skupa, bar za nas svaku koji male penzice imam, to je jedino. Mi ćemo čaj, sad ima trave. Da vam kaže, više ove cijene ne možete nikako da se uprati. Ovo više nije normalno, niti im pratim, ni šta čovjek da radi. Ono što je moramo tako postupiti, ponaša se tako spram cijena i gotovo. Pijem ja kafu, međutim, poskupljenje kafe ovo. E sad, da li je to ista težina ili cijena? Umjesto pola kilograma, 350 grama. Pa onda još i poskupili. Uz sva prethodna, ova poskupljenja izazivaju dodatne poteškoće za građane, posebno zone sa nižim primanjima, kojima je kafa svakodnevna potreba. Dok se svjetsko tržište stabilizuje, ostaje nam da se prilagodimo novim cijenama i nadamo se povratku povoljnijih uslova. Pripremili smo u dnevniku i pregled sadržaja web portala rtvslon.ba. Jedna od najčitanijih vijesti je da je za mjesto u općinskom vijeću Banovići do sada ovjereno 8 političkih subjekata. Izdvajamo vijest da su metalska i elektroindustrija Bosne i Hercegovine ostvarile 8,8 milijardi maraka razmjene. Jedna od vijesti koju možete pronaći na našem portalu je i da je na jezeru Šički Brod završen kurs za naprednu ronilačku kategoriju Ronilac sa 2 zvijezde. Izdvajamo i vijest da su održani 458. skokovi sa Starog mosta u Mostaru, a pobjednik je Vedad Dedić iz Zenice. Sa pripremama za novu sezonu krenuli su rukometaši Slobode. Treneru Mikiću se na prozivci odazvalo 25 igrača.
Tuzlacima slijedi mjesec dana priprema, nakon čega ih očekuje takmičenje u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, Kupu Bosne i Hercegovine i Evropskom kupu. Više o tome reći će nam naša Jasmina Ibrahimović. Rukometaši Slobode sljedeće sedmice kreću s prijateljskim utakmicama pred početak nove takmičarske sezone. Tuzlaci će prvu utakmicu odigrati 10. augusta protiv ekipe Gradačica, a zatim slijedi još 5 prijateljskih susreta. 14. augusta igraće protiv Spačve u Majdanu, a 3 dana kasnije slijedi gostujuća utakmica protiv ekipe Bosne. 24. augusta crveno-crni se ponovo vraćaju u Majdan, gdje dočekuju Osijek. 31. augusta dočekuju Bosnu, a posljednju prijateljsku utakmicu igraju 7. septembra u gostima protiv Gradačica. Rukometna Premijer liga Bosne i Hercegovine zvanično bi trebala početi 14. septembra. Međutim, crveno-crne istog vikenda očekuje i takmičenje u Evropi. Voljom žrijeba Sloboda će se u prvom kolu Evropskog kupa sastati s Kastriotijem sa Kosova. Prva utakmica se igra u gostima 14. ili 15. septembra, a druga u Tuzli 21. ili 22. septembra. Donosimo vam u dnevniku i najavu planskih isključenja električne energije. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 30. jula 2024. godine utorak na području grada Srebrenik u dijelu naselja Behrami od 8 do 11 sati. Kako nas to vrijeme očekuje sutra, saznajte u nastavku. Danas je u Tuzli bilo sunčano, maksimalna temperatura je bila 30 stepeni Celzijusa, a sutra do 28 stepeni. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona, sutra nekoliko stepeni niže. Slično vrijeme bilo je i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine, najtoplije u Mostaru. Sutra u našoj zemlji sunčano vrijeme uz malo do umjerenu oblačnost. Dnevna temperatura od 26 do 32, na jugu do 36 stepeni. I narednih dana toplo. Biometeorološke prilike su povoljne, neophodno je prilagoditi planirane aktivnosti, reducirati boravak na otvorenom i duže izlaganje suncu, te se pridržavati mjera zaštite. Bila je ovo posljednja informacija u dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.